A u svom ovom našem životnom sivilu ima i svjetlijih trenutaka. Federalni premijer Nermin Nikšić posjetio je 4 firme koje posluju u sklopu industrijske zone u Travniku. Olip, Prevent, Master Fashion i Fortitudo. Ove 4 firme zaposlile su više od 1000 radnika. Premijer Nikšić izrazio je zadovoljstvo što su ove kompanije riješile pitanje nezaposlenosti oko 1100 radnika. Očekuje se da praktično za narednih par mjeseci to bude realizacija nekih 1300 radnih mjesta. Prevent Travnik je najnovija članica Prevent grupacije. Ovdje se trenutno vrši prekvalifikacija radnika u saradnji sa Federalnim zavodom za zapošljavanje, a u cilju izgradnje preduslova za početak serijske proizvodnje autopreslaka. Prevent Travnik trenutno zapošljava 250 uposlenika od ukupno preko 5200 uposlenih Prevent grupacije u Bosni i Hercegovini. Do kraja ove godine planirano je da na lokaciji Travnik imamo oko 400 uposlenih. Borac se još trudi da vrati izgubljene partnere. U narednom periodu je nama osnovna zadaća popuna kapaciteta i vraćanje partnera koji su bili u Borcu Travnik bivše. Imamo problema sa popunom i vraćanjem kupaca koji su bili u konfekciji Travnik. Nažalost, crpimo i zadnje snage da bi te kupce vratili. Posjeta premijera Nikšića je upriličena u cilju jačanja javno-privatnog partnerstva te prikazivanja pozitivnih primjera BH ekonomije. Kako bi u budućnosti bila još uspješnija, ovim preduzećima je obećana i podrška.